Tokom posete Kragujevcu, a povodom obeležavanja Dana kulture Belorusije u našem gradu, ambasador te zemlje Vladimir Čušev obišao je udruženje paraplegičara i kvadriplegičara Kraguj. Tom prilikom on je ukazao na značaj podrške zajednice osetljivim grupama, kao što je to slučaj u Belorusiji. Ambasador Čušev pozdravio uspeh našeg paraolimpijca u streljaštvu Dragana Ristića. U Belorusiji, a nadam se da i u Srbiji, puno pažnje se posvećuje osobama sa invaliditetom i to je zadatak za društvo, bez obzira da je to je razvijena zemlja ili zemlja u tranziciji, pa ima ovih problema sa takvim osobama i u zemljama visokog razvoja i u zemljama Srbiji, Belorusiji, pa i širom bivšeg SND. Udruženje Kraguj posjetila je državna sekretarka u Ministarstvu rada i socijalne politike Stana Božović, koja je članove upoznala sa mogućnostima državne pomoći preko projekata. U tom smislu i moja današnja poseta ovdje da vidim koji su to njihovi problemi, na koji način država može da pomogne, na koji način da reagujemo. To su najviše projekti koji dolaze iz Evropske unije i to su projekti naravno na kojima insistira Evropska unija da se pomogne u inkluziji osoba sa invaliditetom, u inkluziji marginalnih grupa i zato sam danas i ovde. Predsjednik udruženja paraplegičara i kvadriplegičara Milutin Dimitrijević poklonio ambasadoru Belorusije ulje na platnu sa motivom šumarica, kao i zbirku pesama, umetnička ostvarenja članova ovog udruženja.